Pozdrav! Ovim videom počinjemo jedan mini serijal pod nazivom Regioni Srbije. U ovom videu bavit ćemo se opštim karakteristikama Srbije, a temeljnije Vojvodine, najsevernijeg regiona koji je u isto vreme jedna od dve autonomne pokrajine. Pa da krenemo. Dobrodošli u Interregnum. Površina Republike Srbije je 88.499 km². Po popisu 2022. godine ima 6.647.000 stanovnika, bez Kosova i Metohije. Na teritoriji autonomne pokrajine Kosovo i Metohija živi oko 1,6 miliona stanovnika, tako da je ukupan broj stanovnika 8,2 miliona za celu teritoriju Republike Srbije. Srbija deli granicu sa 8 suseda, a to su na zapadu Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Crna Gora, na jugu Albanija i Severna Makedonija, na istoku Bugarska i Rumunija i na severu Mađarska. Teritorija Srbije podeljena je na tri celine, dve autonomne pokrajine, Vojvodinu i Kosovo i Metohiju i na središnji deo centralnu Srbiju. Centralna Srbija podeljena je na tri statistička regiona, Šumadiju i zapadnu Srbiju, istočnu i južnu Srbiju i na Beograd, koji kao glavni grad Republike ima status posebnog regiona. Regioni u centralnoj Srbiji biće tema sledećeg videa. Na jugu Panonske nizije nalazi se Vojvodina, autonomna pokrajina i statistički region Srbije. Sastoji se od tri istorijske oblasti Srema, Bačke i Banata. Površina Vojvodine je 21.614 km². Populacija po popisu 2022. godine iznosi 1.740.230 stanovnika, odnosno 81 stanovnik po km². Na zapadu se graniči sa Hrvatskom, na jugu malim delom sa Bosnom i Hercegovinom, veći deo je centralna Srbija, na istoku sa Rumunijom, dok na severu se graniči sa Mađarskom. Administrativni centar pokrajine je grad Novi Sad. Veće reke na teritoriji pokrajine su Dunav, Sava, Tisa, Tamiš i Begej. Kada govorimo o vodenim površinama, moramo da pomenemo mrežu kanala pod nazivom Dunav-Tisa-Dun. Sistem kanala koji služi za navodnjavanje, odvodnjavanje i transport obuhvata teritorije Bačke i Banata. Ukupna dužina kanala je 960 km, 600 km je plovno za plovila do 1000 tona. Idejni tvorac bio je inženjer Nikola Mirkov. Kanali su rađeni u periodu od 1957. do 1977. godine. U Vojvodini živi 26 nacija. Po popisu 2022. godine Srbi čine 68,43% ili 1.190.785, Mađari 10,48%, 182.321, Romi 2,35%, 40.938, Slovaci 2,29%, 39.807, Hrvati 1,88% ili 32.684, Rumuni 1,13%, 19.595, Bunjevci 0,63%, 10.949 i Rusini 0,6% ili 10.392. Ostale etničke grupe su zastupljene u manjem procentu. Što se tiče religije, hrišćani čine 91%, dok muslimana ima 0,75%, a 8,25% čine ostale religije, ateisti i agnostici. Od hrišćana najbrojniji su pravoslavci 70,25%, zatim slede katolici 17,43%, a potom protestanti 3,31%. Pomenuli smo da se Vojvodina sastoji od tri istorijske oblasti, Srema, Bačke i Banata, ali ne zahvata kompletne teritorije tih istorijskih oblasti. Istorijska oblast Srem, površina je 6.866 km², podeljen 1945. godine takozvanom Đilasovom linijom. Milovan Đilas, političar iz vremena komunističke Jugoslavije, prema tadašnjem etničkom sastavu stanovništva na srpski i hrvatski deo. Srpski deo Srema ima površinu od 3.942 km², dok hrvatski ima 2.924 km².
U Srbiji Srem se posmatra kroz dva vida, kao geografska oblast i kao administrativna jedinica Sremski upravni okrug. Geografska oblast oivičena je na severu i istoku rekom Dunav, na jugu rekom Savom, dok je na zapadu granica sa Hrvatskom. Na jugozapadu mali deo je granica sa Bosnom i Hercegovinom. Sremski upravni okrug je administrativna jedinica u Srbiji, površine 3486 km2 i ima 282.547 stanovnika. 7 opština: Sremska Mitrovica, Šid, Ruma, Inđija, Irig, Stara Pazova i Pećinci. Administrativni centar je Sremska Mitrovica. Ostala veća mesta su Ruma, Šid i Inđija. Delovi geografskog Srema pripadaju Južnobačkom i Beogradskom okrugu, dok administrativna oblast Srema zahvata i delove centralne Srbije, odnosno Mačve i Bačke. Najpoznatija prirodna odlika Srema je Fruška gora, Ostrvska planina, nekadašnje ostrvo u Panonskom moru. Dugačka je 80 km, široka 15 km, a najviši vrh je Crveni čot 539 metara. Ova planina je najstariji nacionalni park u Srbiji. 90% je prekrivena šumama, stanište za preko 200 vrsta ptica i retkih biljnih vrsta poput orhideja. Takođe, poznata je i kao Sveta gora, nekada je bilo 35 manastira aktivno, danas je samo 16. Planina je poznata i po vinogradarstvu. U jugoistočnom delu Srema nalazi se Obedska bara, specijalni rezervat prirode, jedno od najstarijih zaštićenih područja na svetu. Zaštićena je 1874. godine. Ostatak nekadašnjeg korita reke Save, koje se vremenom pretvorilo u sistem bara, močvara i vlažnih šuma. Na teritoriji Sremskog upravnog okruga nalazi se specijalni rezervat prirode Zasavica i Krčedinski rit. Severno od Srema nalazi se istorijska oblast Bačka. Bačka se prostire na 11.026 km2, podeljena je između Srbije i Mađarske. Srpski deo je veći i zahvata površinu od 8.889 km2, oko 80% Bačke, dok mađarski deo iznosi 2.127 km2 ili 20%. Srpski deo Bačke na zapadu i jugu granica je reka Dunav, reka na zapadu formira granicu sa Republikom Hrvatskom, na istoku reka Tisa deli Bačku od Banata, dok na severu je granica prema Mađarskoj. Kao i u slučaju Srema postoji odstupanje, teritorijalna razlika u odnosu na samu teritoriju oblasti Bačke i administrativnu podelu. Administrativno Bačka se sastoji od 3 okruga: Južnobačkog, Zapadnobačkog i Severnobačkog. Južnobački okrug zahvata deo teritorije oblasti Srema, dok u drugom slučaju Severnobanatski okrug zahvata deo Bačke. Po zadnjem popisu na teritoriji Bačke živi oko 930.000 stanovnika. Najveći gradovi su Novi Sad, Subotica i Sombor, koji su ujedno i administrativni centri 3 upravna okruga. Bačka je izrazita ravnica, postoje 2 lesne visoravni, Titelski breg i Telečka visija i zaštićena područja prirode. Najpoznatije je Gornje Podunavlje od Apatina i Sombora i Subotičke pustare na samom severu oblasti uz granicu sa Mađarskom. U tom delu oblasti nalazi se Palićko jezero, najveće prirodno jezero u Srbiji eolskog tipa, to jest nastalo delovanjem vetra. Površina jezera je 4,2 km2, prosečna dubina je 2 metra. U blizini Palićkog nalazi se Ludoško jezero, specijalni rezervat prirode. Rezervat nastanjuje 214 vrsta ptica. Od ostalih karakteristika treba pomenuti mrežu veštačkih kanala Dunav-Tisa-Dunav koji služi za navodnjavanje, odvodnjavanje i transport. Istočno od Bačke nalazi se istorijska oblast Banat. Površina istorijske oblasti iznosi 28.526 km2. Banat je trijanonskim sporazumom 1920. godine podeljen na 3 dela: rumunski, srpski i mađarski. Rumunski ima površinu od 18.945 km2 ili 66% istorijske oblasti. Srpski deo ima 9.276 km2 ili 33%, dok mađarski deo iznosi 305 km2 ili 1%. Zapadna granica oblasti je reka Tisa, južna granica je reka Dunav, istočna je granica sa Rumunijom, dok na severu je granica sa Mađarskom. Takođe, kao i prethodne dve oblasti, postoji razlika od onoga što geografski pripada Banatu i administrativne podele unutar sistema Republike Srbije. Administrativno Banat je podeljen na 3 okruga: Severno-Banatski, Srednje-Banatski i Južno-Banatski okrug. 3 opštine u sastavu Severno-Banatskog okruga teritorijalno pripadaju Bačkoj, dok u
drugom slučaju deo Banata pripada administrativno-beogradskom okrugu. Po popisu na teritoriji Banata živi 565.418 stanovnika. Najveće naselja su Pančevo, Zrenjanin, Kikinda i Vršac. Od prirodnih i geografskih odlika, pored pomenutih Tise i Dunava, veće reke na teritoriji Banata su Tamiš i Begej, kao i drugi deo sistema kanala Dunav-Tisa-Dunav. U Južnobanatskom okrugu nalaze se dve najpoznatije geografske odlike Banata. U pitanju su Deliblatska peščara i Vršačke planine. Deliblatska peščara se prostire na 35.000 hektara, nastala delovanjem vetra nakon ledenog doba, koje je vetar oblikovao u dine. Peščara je umirena pošumljavanjem, pod zaštitom države ima raznovrstan biljni i životinjski svet. Vršačke planine predstavljaju najviše uzvišenje u Vojvodini. Gudurički vrh 641 metar nadmorske visine ujedno je najviša tačka Vojvodine. Kao u slučaju Fruške gore, obronci Vršačkih planina su izuzetni za vinogradarstvo. U ovom delu upoznali smo se sa opštim karakteristikama najsevernijeg regiona Srbije Vojvodine. Svoje viđenje, kritiku ovog videa slobodno napišite u komentarima. Dobrodošla je. Ukoliko vam se sadržaj sviđa, lajkujte i pretplatite se na kanal. Do sledećeg videa, pozdrav!